Ti na fluzom da ohrabimo naše mladnice, idemo, Sanele, idemo šeima, kolo za mladnice, da vidimo šta si već novi dana, Sanele. Može na šorta. Može. Thank you.
50 eura, safeta manje još 100 eura. Odlači Beka na Mirze, ta Rika za brata Sonjela, još 50 eura. Idemo od nas Lete Vronje, 150 eura, Rafeta 100 eura. Odnu Slavce 50 eura, Bekiva 50 eura. Od Sinana, Vronje 50 eura, hvala lijepo svima. 100 eura odaje Čarka za okolo. 100 eura od Elmira Nekša, specijalno. 50 eura od prijatelja Eška, familije Crnovršanin iz ovog Pazara. Još 100 eura od Safeta, Brunje, specijalno. 200 eura od Safeta Brunje, hvala jako. U Sančaku, specijalno! Još jednom, 200 eura od Safeta Brunje i njegove porodice, 50 eura od Asira Brunje, 50 eura od braće Beka na Nizu i Tarika, i da od Žanka Brunje, 150 eura, 100 eura od naših dneva Marvina, za Bratislavu, za prijateljicu Josne,
Hvala lijepo! Yeah.